Ukrajinski lider Volodimir Zelenski zatražio je od francuskog predsjednika Emmanuela Macrona da pomogne u otključavanju makrofinansijske pomoći. Zelenski je podsjetio zapadne lidere da takva suma nije mala stvar za Kijev. On je to nazvao važnim socijalnim beneficijama. To su naše penzije, plate, podrška migrantima, rekao je predsjednik Ukrajine. On je dodao da čeka relevantne odluke konkretnih vladinih zvaničnika. Ranije je služba javnih vesti javila da je ukrajinski premijer Denis Šmihal dobio instrukciju od Volodimira Zelenskog da reši pitanje uručivanja poziva za služenje vojske na ulici kao i na benzinskim pumpama i blokadama puteva.